Dobar dan, ja sam Marko Radojević, a u toku današnjeg predavanja saznaćemo nešto više o holokaustu. U prvom redu upoznaćemo se sa nastankom termina holokaust, odnosno sa pojmom holokaust. Pojem holokaust potiče od dvije grčke riječi. Jedna jeste holos, što znači potpun, i druga kaustos, što znači žrtva paljenica. U potpunom prevodu ove dvije riječi znače potpuno spaljen. Na hebrejskom jeziku naziv za holokaust jeste Shoah, što kada se prevede na naš jezik znači velika nesreća. Što se tiče holokausta, možemo dati dvije definicije. Jednu užu i jednu širu definiciju. Uža definicija bi bila genocid nad evropskim jevrejima u nacističkoj Njemačkoj i zemljama saveznicama nacističke Njemačke, dok bi šira definicija bila genocid nad Romima, pripadnicima slovenskih naroda, invalidima i homoseksualcima. Da bi počeli priču o holokaustu, moramo početi priču o antisemitizmu. Antisemitizam predstavlja netrpeljivost, mržnju ili predrasudu prema jevrejima kao religijskoj grupi ili naciji. Kao takav, antisemitizam kao narativ prisutan je od srednjeg vijeka, gdje su jevreji još u srednjem vijeku optuživani za razna nepočinstva, pa su tokom krstaških ratova bili optuženi da su saveznici arapskih plemena, bili su tokom velike epidemije kuge u Evropi bili optuženi da su izazivači kuge. Onda prisutan je i religijski motiv da su jevreji krivi za smrt Isusa Hrista, financijski motivi da drže sav kapital u svojim rukama i da na taj način kontrolišu svijet, i sve to dovodi do brojnih teorija zavjera koje jevreje optužuju za sve gore navedeno, koji je sublimiran u takozvanom protokolu sionskih mudraca, jednoj, ajde da je nazovemo, knjizi koja se kasnije ispostavila kao falsifikat, u kojoj se navodno govorilo da jevreji planiraju na razne načine osvajanje svijeta, i u toj knjizi su navodno opisani ti načini na koje jevreji to planiraju da urade. Vrhunac antisemitizma desio se u Njemačkoj u godinama nakon Prvog svjetskog rata, kada su jevreji optuživani za izdaju Njemačke i za krah Njemačke i njemački poraz u Prvom svjetskom ratu, i tada je nastala ta takozvana legenda o ubodu u leđa, odnosno legenda da Njemci nisu izgubili rat na bojnom polju, nego da su izgubili rat upravo zbog raznih mahinacija jevreja, i popularno ta legenda o ubodu u leđa prikazana je na karikaturi koju imate priliku da vidite. Cijeli ovaj antisemitski narativ postepeno se gradio i na kraju je doveo do onoga što je u istoriji danas poznato kao holokaust. Ipak, godine koje su obilježile i gdje je holokaust doživio svoj vrhunac jesu godine od 1933. godine do kraja Drugog svjetskog rata, odnosno do 1945. godine. Zašto 1933. godina? Zašto što te godine na vlast u Njemačkoj dolazi nacionalsocijalistička partija predvođena Adolfom Hitlerom, koji ja u svojoj ideologiji ima jasno izražen antisemitski narativ, i koja je upravo Hitler i nacionalsocijalistička partija su forsirali i ovu legendu o ubodu nožem u leđa, kao i brojne teorije zavjere koje su jevreje okrivljivale za mnoge stvari. Već nakon dolaska nacista na vlast počinje bojkot jevrejskih prodavnica, jevrejskih radnji. Nijedan građanin Njemačke nije smio da trguje sa jevrejima, a jevreji su ubrzo bili primorani da kao znak raspoznavanja nose žutu traku oko ruke, koja će uskoro biti i simbol jevrejskog stradanja, i imate priliku da vidite kako je ta traka izgledala. Osim bojkota jevrejskih prodavnica, došlo je do čišćenja javne uprave od strane nacističke partije, i to čišćenje po znacima navoda predstavlja uklanjanje svih jevreja iz cjelokupne javne uprave u nacističkoj Njemačkoj. Štampa je tih godina pisala, a prenijela je i beogradska štampa, konkretno predratni listovi Politika i Vreme,
da je u tim godinama, dakle 1933. i 1934. godine, osim što je izvršeno sve ovo o čemu sam pričao, da je došlo i do masovne hemijske kastracije Jevreja, da se ne bi mogli reprodukovati i na taj način da se proširi jevrejski element u Njemačkoj. 1935. godine donešeni su Nirnberški rasni zakoni. Šta zapravo predstavljaju Nirnberški rasni zakoni? Predstavlja ozakonjivanje getoizacije Jevreja, tim prije što je tim zakonima propisano da ni jedan Njemac, odnosno Arjevac, kako stoji u tom zakonu, ne smije stupiti u brak sa pripadnikom jevrejske populacije, bilo da se radi o muškom, bilo da se radi o ženskom pripadniku njemačke rase. Zabranjeno je bilo kakvo upražnjavanje polnih odnosa sa Jevrejima i ozakonjeno je da ni jedan Jevrej ne može i ne smije biti dio uprave u Njemačkoj. Sve ovo dovelo je 1938. godine do nečega što će biti uvod u ono što će se kasnije dešavati u toku Drugog svjetskog rata, a to je takozvana kristalna noć. Naime, jedan Jevrej poljski u Parizu je ubio njemačkog poslanika u Parizu Ernesta von Ratta, a onda kao odgovor na to širom Njemačke počeli su veliki protesti koji su doveli do toga da na hiljade jevrejskih sakralnih objekata, sinagogi, groblja, budu uništeni, da su uništene brojne prodavnice jevrejskih koji su držali Jevreji. I upravo taj naziv Kristalna noć duguje ime tome zbog toga što je nakon tog rušenja da je širom njemačkih gradova po ulicama ostao veliki broj komada stakla i to je asociralo ljude da tu noć nazovu Kristalna noć. Broj ubijenih Jevreja u Kristalnoj noći nije poznat, ali se računa da je ubijeno između 90 i 200 Jevreja tokom te noći. Međutim, ono što će zaista označiti definitivan progon Jevreja iz Njemačke, ne samo iz Njemačke, nego i iz Europe, jeste čuvena konferencija u dvorcu Wannsee, koji se nalazi blizu Berlina, gdje su vodeći njemački rukovodioci, predvođeni Reinhardom Heydrichom, se okupili da se dogovore kako da se riješi jevrejsko pitanje ne samo u Njemačkoj, nego i u Europi. Tada su predlagani razni predlozi, jedan od njih bio je da se svi Jevreji interniraju na ostrovo Madagaskar. Međutim, taj predlog je odbačen kao nepraktičan i onda se odlučilo da se svi Jevreji, pogotovo Jevreji iz evropskih zemalja, interniraju u logore koji će se nalaziti na istoku Europe, a onda će u tim logorima postepeno ti Jevreji biti ubijani i na kraju bi sve to trebalo da dovede do, kako je to užasno nazvano, konačnog rješenja jevrejskog pitanja. Inače, pomenuti Heydrich bio je u toku Drugog svjetskog rata namjesnik Čehoslovačke i zbog svoje surovosti prema Jevrejima u Pragu kao glavnom gradu Čehoslovačke dobio je nadimak Praški kasapin, a bio je i ubijen od strane Čehoslovačkog pokreta Otpora, o čemu je kasnije snimljen jedan film Antropoid koji ovom prilikom svima vama preporučujem da pogledate. Nakon ove konferencije koje dolazi do nasilnog izmještanja Jevreja. Stvaraju se geta. Geta zapravo predstavljaju određene dijelove grada ili naselja u kojima se Jevreji izdvajaju bez osnovnih higijenskih i svih drugih životnih uslova da bi na kraju sva ta geta bila likvidirana, a Jevreji iz tih geta bili prebacišeni u razne logore gdje su zatim i oni likvidirani. Najpoznatija geta u Drugom svjetskom ratu su Lodz, Minsk, Kolno, Lublin, Krakov, Reval i vjerovatno najpoznati Varšavski geto. Što se tiče logora, postojali su razne vrste logora, ali podijelit ćemo ih na koncentracione, na radne i logore smrti. I tu su svakako najpoznati logori Auschwitz, Treblinka, Sobibor, Buchenwald, Dachau, Bergen-Belsen, Mauthausen i Jasenovac na Balkanskom poluostrovu. Što se tiče samog Auschwitza, Auschwitz jeste najveći koncentracioni logor i predstavlja simbol stradanja Jevreja. Nalazio se na 50 km od poljskog grada Krakova i upravo je Auschwitz ciljno izabran
kao mjesto gdje će biti najveći koncentracioni logor. Zbog čega ciljno? Zbog toga što je već na tom mjestu postojala razvijena infrastruktura, jer prije Drugog svjetskog rata tu se nalazila kasarne poljske vojske. Zbog toga što je Auschwitz bio željeznički čvor, a Jevreji su se dopremali u Auschwitz, a i u druge logore vagonskim kompozicijama, i zbog toga što je to mjesto bilo relativno nenaseljeno i onda su se lakše mogli skriti tragovi stradanja Jevreja. U Auschwitz je internirano 1,3 miliona ljudi, od toga je stradalo 1,1 milion. Po dolasku u Auschwitz, ali po dolasku i u druge logore, Jevreji bi bili podijeljeni, gdje bi 70% bilo u startu likvidirano, dok je ostatak obavljao dio ropske radne snage do dolaska novih kontingenata, a nakon toga bi i oni bili ubijani. Logor se sastoji iz tri dijela, nazvanih Auschwitz 1, Auschwitz 2 i Auschwitz 3. U logoru Auschwitz 1 bili su smješteni Poljaci i sovjetski ratni zarobljenici, dok je u logoru koji je bio najveći Auschwitz 2 bili su smješteni Jevreji, Romi i određen broj slovenskih naroda koji su tu bili ubijani i istrebljeni, dok je Auschwitz 3 bio radni logor gdje su velike industrijske kompanije imale besplatnu radnu snagu i tu se posebno izdvajala kompanija Krupp. Smrt, kako u Auschwitzu, tako i u drugim logorima, bila je, koliko god to užasno zvučalo, raznovrsna. Ljudi su ubijani gasom, izgladnjivanjem, prinudnim radom, ali i medicinskim eksperimentima. Što se tiče smrti gasom, korišten je gas ciklon B, i to na taj način što su Jevreji uvođeni u zato posebno napravljene prostorije koje su bile kamuflirane da liče na tuš kabine, na velike tuš kabine, a onda bi se kroz otvore pustio gas ciklon B, i to je bio najjednostavniji način da se za što kraće vrijeme ubije što više ljudi, tako da je Auschwitz sa pravom nazvan fabrikom smrti. Što se tiče ovih medicinskih eksperimenata, tu je naročito prednjačio Josef Mengele, nacistički doktor nazvan Anđeo smrti. Komandant logora bio je Rudolf Hess, koji je nakon rata osuđen na Nürnberškom procesu. Osuđen je na smrt vješanjem, a simbolično kazna je izvršena ispred logora, odnosno na ulaznoj kapi logora Auschwitza. Auschwitz je oslobođen 27. januara 1945. godine od strane Sovjetske crvene armije, i danas se taj datum obilježava kao dan sjećanja na žrtve holokausta. Ovdje možemo vidjeti mapu holokausta, odnosno možemo vidjeti iz kojih centara su sve Jevreji širom doprinjeni do Auschwitza, i imamo sliku tog željezničkog čvora, odnosno ulaza u Auschwitz, a na ovoj posljednjoj fotografiji možemo vidjeti obuću zatvorenika koji su stradali u logoru Auschwitz. Što se tiče žrtava, tačan broj stradalih Jevreja tokom holokausta nije utvrđen. Smatra se da je broj stradalih Jevreja veći od 6 miliona, a u odnosu na jevrejsku populaciju prije rata, najviše stradalih bilo je iz Poljske, Sovjetskog saveza, Mađarske, Čehoslovačke, Njemačke i Francuske. Što se pak tiče Crne Gore, u Crnoj Gori holokaust se nije dogodio, jer gotovo da nije bilo jevrejskog stanovništva u Crnoj Gori uoči Drugog svjetskog rata. U Crnoj Gori tako nisu postojali sabirni koncentracioni logori, odakle su Jevreji slati u logore smrti. Malobrojni Jevreji koji su živjeli na teritoriji Crne Gore uglavnom su otkriveni nakon kapitulacije Italije i tokom kratkotrajne okupacije Crne Gore od strane Njemačke. Međutim, u Crnoj Gori, bez obzira što nije bilo holokausta, postojao je antisemitski narativ. Prije svega izražen kroz rad kolaboracionističke vlade, takozvane narodne uprave, i kroz narativ zelenaškog i četničkog pokreta. Kada govorimo o narodnoj upravi, to je bio organ privremene crnogorske vlade, formiran nakon njemačke okupacije Crne Gore, i gdje su se posebno izdvajali Živko Anđelić, Obrad Novaković, Miomir Dubak, Ljubomir Vuksanović. Imali su čak i svoj list Crnogorski vjesnik, kao i svoju radio emisiju koja se zvala Nacionalni čas. Posebno se izdvajao od njih Miomir Dubak i Živko Anđelić, koji su u zajedničkom tekstu u Crnogorskom vjesniku nazvan U kandžama jevrejske aždaje opisali i govorili, odnosno pratili cijeli onaj narativ koji je govorila i nacistička Njemačka, kako su Jevreji krivi za Drugi svjetski rat, kako su krivi za propagiranje komunističkih ideja, jer je i sam Marx bio Jevrej, i u
tom tekstu propagirali zapravo ono što je tražila i težila i sama njemačka uprava. Kada govorimo o pravednicima među narodima, to je izraz koji predstavlja počasno odlikovanje koje dodjeljuje Izrael kako bi odlikovao pripadnike drugih naroda koji su spašavali Jevreje tokom Drugog svjetskog rata. I sva njihova imena nalaze se u muzeju Yad Vashem u Izraelu kao simbol da ipak dobro može pobijediti zlo. Iz Crne Gore imamo među pravednicima, među narodima, imamo Zanaković Petra, koji, kako tamo stoji, od pogroma nacističkog spasio je porodice Richter i Piliš. Međutim, nije moguće utvrditi tačan broj nosioca priznanja koji vode porijeklo iz Crne Gore, jer mnogi od njih se nalaze na spisku nekih od zemalja koje su nastale raspadom Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Holokaust kao tema našao je svoj prikaz i kroz umjetnost. Prije svega u filmskoj umjetnosti imamo značajan broj djela koji se bave holokaustom. Među njima izdvajamo filmove Schindlerovu listu, Pijanista, film Život je lijep, kao i film Dječak u prugastoj pidžami. Što se tiče književnosti, izdvojili bi autore Ericha Mariju Remarka i njegov roman Iskra života, zatim Bernarda Šlinka i njegov roman Čitač, po istoimenom romanu snimljen je i film, zatim Hanu Kral i roman Stići prije Boga, Erno Sapa, roman Ljudski zadah, Filipa Davida i roman Kuća sećanja i zaborava, Imre Kerteša i roman Čovjek bez sudbine, Primo Levi, Zar je to čovjek, i možda i najpoznatije djelo koje je vama poznato kroz školsku lektiru jeste Dnevnik Ane Frank. U muzici izraelska umjetnica Rachel Hyman objavila je cijeli jedan studijski album čije su pjesme inspirisane motivima holokausta. I na ovim fotografijama možemo vidjeti neki od vizualnih prikaza pomenutih djela, a sva pomenuta djela ovog puta želio bih da vam preporučim, bilo da su filmska, bilo da su književna, i sva ta djela mogu produbiti vaše znanje o holokaustu. Vaspitno-obrazovni ishodi koji smo željeli da postignemo u ovom predavanju jesu da razumijete značenje pojma holokaust, da uporedite položaj jevrejskog naroda u Crnoj Gori sa položajem Jevreja u drugim državama za vrijeme Drugog svjetskog rata i da analizirate posljedice Drugog svjetskog rata po civilno stanovništvo. U pripremi ovog predavanja korištena je sljedeća literatura. Hvala na pažnji.